Poštovani gledalci, dobroveče u drugom izdanju novosti televizije K3 u 18.45. Vijesti dana. Konstituisan Dom naroda parlamenta Bosne i Hercegovine. U Beogradu zajednička sjednica vlada Srpske i Srbije potpisana 4 memoranduma i sporazuma o saradnji. Laktaši Vigemark sa Unijom udruženja poslodavaca Republike Srpske. Konzul Hrvatske u Banja Luci posjeti opštinu Teslić. U Doboju i Čelincu zasjedali lokalni parlamenti. Pag, otac bacio 4 djece sa balkona. Prekinut sastanak Trumpa i Kima, nema dogovora. Vrijeme sutra sunčano, poslije podne na oblačenje. Nakon 4 mjeseca od izbora, napokon je konstituisan Dom naroda parlamenta BiH. Bakir Izetbegović, predsjednik SDA, izabran je za predsjedavajućeg Doma naroda. Izetbegović je izabran sa 12 glasova za, 1 protiv i 2 suzdržana. Dragan Čović iz HDZ-a je sa 12 glasova za i 2 suzdržana izabran za prvog zamjenika predsjedavajućeg, a iz Kluba Srpskog naroda za drugog potpredsjednika predložen je SNSD-ov Nikola Špirić, koji je dobio 12 glasova za i 2 suzdržana. Na početku današnje konstitutivne sjednice Doma naroda Parlamentarne skupštine BiH novoizabrani delegati dali su svečanu izjavu i zakleli se da će poštovati Ustav Bosne i Hercegovine i opšti okvirni sporazum za mir. Do imenovanja novog rukovodstva sjednicom je predsjedavao najstariji delegat Sredoje Nović. Nakon polaganja zakletve, delegati su konstituisali klubove naroda. Predsjedavajući kluba Bošnjačkog naroda je Asim Sarajlić, a zamjenik Denis Bećirović. Predsjedavajući kluba Hrvatskog naroda je Lidija Bradara, dok je zamjenik Bariša Čolak. Za predsjedavajućeg kluba Srpskog naroda izabran je Sredoje Nović, a za zamjenika Dušanka Majkić. Za predsjedavajućeg Doma naroda izabran je Izetbegović, a za njegove zamjenike Špirić i Čović. Ja se zahvaljujem kolegama koji su izglasali, dakle, mene na poziciju predsjedavajućeg. Trudit ću se da je obavljam kvalitetno i da budem dostojan te pozicije, da imamo jedan kvalitetan rad doma. Prije svega da čestitam svim kolegama koji su danas dali prisegu, naravno i kolegi koji danas nije bio nazočan, i nadam se da će ovaj Dom naroda uspješno raditi sve ono što smo kroz našu prisegu kazali, da ćemo uspjeti u ove 4 godine provesti. Evo, to je najkraće. Nadam se da ćemo vrlo brzo doći do izvršne vlasti na razini Bosne i Hercegovine, kako bi Dom naroda i zastupnički dom mogli u punini funkcionirati sukladno Ustavu Bosne i Hercegovine. Ja očekujem da se ovim otvaraju vrata ka što hitnijem formiranju savjeta ministara bez odugovlačenja i uslovljavanja. I ja vjerujem da smo danas napravili dobar korak ka tom cilju. Pa ja mislim da svaki dan treba razgovarati da bi se došlo do dogovora i do sporazuma. Ja vjerujem da ti razgovori traju i da će se završiti i da će biti formirano vijeće ministara, dakle, bez odlaganja i bez uslovljavanja. Zapravo to nije ničiji interes u Bosni i Hercegovini. Podsjetimo, u Klubu Srpskog naroda u narednom četvorogodišnjem mandatu bit će Nikola Špirić, Lazar Prodanović, Dušanka Majkić i Sredoje Nović, svi iz SNSD-a, te Mladen Bosić iz SDS-a. Klub Bošnjačkog naroda čine Bakir Izetbegović, Asim Sarajlić i Amir Fazlić, svi iz SDA, Denis Bećirović iz SDP-a, te Fahrudin Radončić iz SBB-a, dok će Hrvate u Domu naroda parlamenta BiH predstavljati Dragan Čović, Marina Pendeš, Lidija Bradara i Bariša Čolak iz HDZ-a BiH, te Zlatko Miletić iz DF-a. O terminu naredne sjednice delegati će biti naknadno obavješteni. Pitanje je koalicija na nivou Bosne i Hercegovine dalje je otvoreno. Predsjednik SDA Bakir Izetbegović rekao je da je izglednije da će ići u koaliciju sa SBB-om, a SDA i PDA nego sa Demokratskom frontom. Izetbegović je dodao da je današnje glasanje pokazalo kako stvari stoje sa DF-om, jer je delegat Zlatko Miletić je bio suzdržan prilikom izbora rukovodstva doma. Kaže i da su ih zvali na razgovore, ali da se iz DF-a nisu odazvali. S druge strane, lider HDZ-a BiH Dragan Čović istakao je da će narednih dana biti održan sastanak između SNSD-a, SDA i HDZ-a. Ne vidim spremnosti za sada DF-a da uđe u vlast. Tako da spekulisati, kalkulisati s time, ja mislim da je preuranjeno. Mi smo već u oktobru pozvali na jednu široku koaliciju, ali se bojim da ona nije realna. Koliko ja vidim, realnije je da će se nastaviti ovo što imamo sada. Dakle, otprilike ova koalicija koju imamo sada sa SBB-om.
koji bi dopunili, dakle, ASDA i PDA. Po meni je ta stvar realnija, jer očigledno nemamo odgovora već 4 mjeseca od strane ekipe koja dolazi iz Ljevice. Kolega Izetbegović i ja smo to malo prije usuglasili. Ja ću zovnuti kolegu Dodika i vjerujem da ćemo vrlo brzo imati potrebu ponovno sjesto, vrlo brzo, znači u narednih par dana. Potpredsjednik SNSD-a Nebojša Radmanović izjavio je danas Srni da su konstituisanjem Doma naroda BiH stvoreni uslovi da konačno bude formirana vlast na nivou Bosne i Hercegovine, uključujući i savjet ministara. Radmanović je istakao da današnja konstitutivna sjednica Doma naroda predstavlja još jedan korak u konstituisanju vlasti u cjelini. Podsjetio je da je stav SNSD-a da je savjet ministara mogao da bude formiran još u decembru prošle godine i da se nije trebalo čekati na formiranje Doma naroda. Zajednička sjednica vlada Srbije i Republike Srpske posvećena unapređenju saradnje i zajedničkim projektima održana je danas u Beogradu. Potpisano je nekoliko memoranduma i sporazuma. Sjednica koja je održana u Palati Srbija bila je 10. zajednička sjednica dvije vlade. Neposredno prije sjednice premijerka Ana Brnabić sastala se sa premijerom Republike Srpske Radovanom Viškovićem, a resorni ministri dvije vlade razgovarali su na bilateralnim sastancima. Tokom zajedničke sjednice vlada Republike Srpske i Srbije u Beogradu dogovoren je nastavak dalje saradnje koja će ići još većom uzlaznom putanjom, rekao je predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković. On je istakao kao značajan dogovor za Srbiju i Srpsku ulaganje u energetski sektor u gornjem toku rijeke Drine kroz izgradnju 3 hidrocentrale. Želim da poručim svim građanima i Republike Srbije i Republike Srpske da je ovo na obostrano zadovoljstvo i da je to dočekano sa posebnim oduševljenjem u Republici Srpskoj, da zajedno ulazimo u te investicije, jer naprosto moram da kažem i zbog javnosti i svih nas da recimo o projektu Bug Bijela se u Republici Srpskoj ili Bosni i Hercegovini govori, da ne kažem, posljednji 50 i više godina. To su dve hidroelektrane, hidroelektrana Poče i hidroelektrana Pauci, to je negde zajednička investicija od oko 200 miliona evra. Ona je energetski možda nije tako velika, to je nešto oko 84-85 megavata, ali ukoliko tome dodamo i hidroelektranu Bug Bijela, o čemu smo danas pričali, sa nekim kapacitetom od 120 megavata, to će onda biti ukupno 200 megavata. Srbija i Srpska u ekonomiji bilježe konstantan rast robne razmjene, istakla je predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić, te dodala da je cilj sjednica dvije vlade da se uvećaju investicije Srbije u Republiku Srpsku. Završavamo dogovore oko trase autoputa Beograd-Sarajevo, što će također biti jako značajno, tako da će 2019. godina, čini mi se, biti jako značajna godina u odnosu na povezivanje i saobraćajnu infrastrukturu. I već smo u fazi izrade projektno-tehničke dokumentacije za izgradnju brze ceste od Bijeljne preko Zvornika Milića prema Sokocu, koja bi na kraju bila ta poprečna veza za ovaj prsten autoputa o kome sam malo prije govorio. Brnabićeva je kazala kako je ova godina značajna za infrastrukturno povezivanje Srbije i Srpske, te posebno istakla primjer mosta Ljubovija Bratunac, dodajući kako joj je Višković rekao da će 7. marta biti raspisan tender i da će nakon toga most konačno biti otvoren. Vlade Srbije i Republike Srpske potpisale su danas u Beogradu 4 memoranduma i sporazuma koja se tiču saradnje u oblasti tehnološkog razvoja i digitalizacije, stipendiranja mladih talenata, inspekcijskog nadzora i evropskih integracija. Odbori najviših zakonodavnih institucija Srbije i Srpske dobro sarađuju i sa razmjenom dobrih praksi treba nastaviti i u buduće. Rečeno je danas nakon sastanka predstavnika Državne revizorske institucije Srbije, članova Odbora Skupštine Srbije za financije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava i članova Skupštinskih odbora Srpske za financije i budžet za reviziju te predstavnika Glavne službe za reviziju javnog sektora Republike Srpske. Sastanak je održan u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Dok se u Beogradu održavala zajednička sjednica vlada Republike Srpske i Srbije, u Banja Luci su zasjedali odbori najviših zakonodavnih institucija dvije republike, a što je rezultat protokola iz 2008. godine. Nakon zasjedanja istaknuta je dobra saradnja državnih institucija uz preporuke da se nastavi sa dobrim praksama, ali da se uspostave neke druge prakse. Mislim da je ono što bi također trebalo da u budućem periodu koristimo kao instrument jesu javna saslušanja, gdje bi na neki način mogli da raspravljamo
raspravljamo i o revizorskim izvještajima, pogotovo revizijama učinka. Da je potrebno unaprijediti saradnju Državne revizorske institucije Srbije i Glavne službe za reviziju javnog sektora Republike Srpske, slažu se iz ovog odbora, odakle su naveli da Glavna služba za reviziju javnog sektora treba da bude ojačana kadrovski i tehnički s ciljem kvalitetnije kontrole trošenja javnih sredstava. Građani moraju znati kako se troše javna sredstva, moraju vjerovati institucijama Republike Srpske, a siguran sam da je Glavna služba za reviziju jedna od tih koja će stvoriti sigurno situaciju gdje će građani moći biti sigurniji kako se troše javna sredstva. Odbor za reviziju će sigurno u narednom periodu tražiti od Glavne službe za reviziju javnog sektora Republike Srpske da pojača rad prije svega u onim institucijama koji su veliki gubitaši. Prije svega mislim na javna preduzeća koja su veliki gubitaši, kao što su na primjer Šume Republike Srpske ili, na primjer, Željeznice Republike Srpske. A da bi revizija imala učinka, potrebno je podržati njihov rad, ali i o svemu obavještavati javnost, mišljenja su gosti iz Srbije. I ono što je najvažnije je da uloga državnih revizorskih institucija bude i savjetodavna i kontrolna, ali i kaznena, jer jedino tako mi možemo da obezbedimo i veće učešće javnosti kroz naš ovakav rad. A glavni revizor Republike Srpske Jovo Radukić najavio je da će uskoro biti potpisan sporazum o nastavku saradnje sa Državnom revizorskom institucijom Srbije kako bi bio poboljšan rad ovih institucija. Danas se navršilo 27 godina od donošenja prvog Ustava Republike Srpske, jednog od najvažnijih konstitutivnih akata koji su bili osnov za njeno stvaranje. Skupština Srpskog naroda u BiH, koja je osnovana 24. oktobra 1991. nakon što su 14. oktobra srpski poslanici preglasani u Skupštini tadašnje Socijalističke Republike BiH, donijela je 10 konstitutivnih akata koji su bili ustavno-pravna osnova za stvaranje Republike Srpske, ali dva su najbitnija. Deklaracija o proglašenju Republike Srpske i Ustav Republike Srpske. Skupština Srpskog naroda BiH deklaraciju je donijela 9. januara 1992. a Ustav 28. februara te godine. U povodu 27 godina Ustava Republike Srpske, predstavništvo Republike Srpske u Srbiji prirediće večeras u Beogradu svečani prijem na kom će se prigodnom besedom obratiti predsjednica Republike Željka Cvijanović uz blagoslov njegove svetosti Patrijarha Srpskog Irineja i obraćanje predsjedavajućeg predsjedništva BiH Milorada Dodika. Sutra je 1. mart kojeg u Federaciji BiH sa većinskim bošnjačkim stanovništvom obilježavaju kao dan nezavisnosti BiH. S druge strane, ovaj datum u Republici Srpskoj ne slavi se. Predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković poručio je da 1. mart nije državni praznik za Srpsku, koja će i dalje slaviti 9. januar, Dan Republike. Predsjednica Srpske Željka Cvijanović ističe da 1. mart u percepciji i Srba i Srpske definitivno nije nikakav dan nezavisnosti, niti je neki poseban dan, osim što je poseban po tome što asocira na ubistvo, krv, mržnju i na smrt. Za predsjednika Narodne skupštine Srpske Nedeljka Čubrilovića obilježavanje 1. marta je falsifikat jer BiH nema zakon o praznicima, a srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik kaže da 1. mart nije praznik i da taj dan i dalje ostaje samo privatna svetkovina Bošnjaka u BiH. Bošnjaci u federaciji 1. mart obilježavaju kao znak sjećanja na referendum o nezavisnosti Bosne i Hercegovine održan 29. februara i 1. marta 1992. za koji su Srbi preglasani, a ostala dva naroda, Bošnjaci i Hrvati, odlučili da Bosna i Hercegovina treba da se odcijepi od tadašnje Jugoslavije. Mjesec dana poslije tog referenduma izbio je krvavi građanski rat u BiH. Dvije godine od podnošenja zahtjeva ratni vojni invalidi konačno su oslobođeni plaćanja putarine. Međutim, zamjeraju što to nije učinjeno na način da se ta olakšica vodi na ime pojedinca, već na vozilo, što im, kažu, predstavlja problem. U odboru ratnih vojnih invalida nisu zadovoljni ni činjenicom da ove godine nije povećana osnovica za borački dodatak, jer je ona daleko ispod prosječne plate u Republici Srpskoj. Ratnim vojnim invalidima konačno se nakon dvije godine izašlo u susret da prestanu plaćati putarinu u Republici Srpskoj. Međutim, kako kažu, sama procedura je nakaradna jer se ova olakšica ne upisuje na ime pojedinca, već na vozilo. Tako, navode, svake godine moraju da popunjavaju brojne obrasce, a neki će u međuvremenu promijeniti vozilo, pa je procedura još teža. Svake godine moraš objavljati zahtjev da vozilo oslobode. Znači, ako ide na ličnost, na invalida, a mi ćemo, danas smo donijeli zaključak da uputimo da se to izmijeni, autoputeve od ministarstva saobraćaja, gdje imamo podršku ministarstva boraca, da to ide na invalida, što je i logičnije. I kad to jednom dobiješ, dok je živ invalid, to moraš da pokazuje da koristi, jer i mijenjaju se auta,
a neki invalidi, slijepi i ovi ne mogu ni voziti. Znači, neko njih vozi u autu, u automobilu drugom, znači to je jedna nelogičnost na kojoj ćemo insistirati da se ispravi. Predsjednik Vlade Republike Srpske već je stavio nedavno do znanja pripadnicima ove populacije da novca za povećanje osnovice boračkog dodatka jednostavno nema. Ipak ratni vojni invalidi neće odustati jer smatraju da su oni najzaslužniji za postojanje Srpske, a današnja vlast im to dovoljno ne priznaje. Čekajući bolji život, mnogi su međuvremeno umrli. U 2017. godini u mom malom Nevesinju po broju stanovnika, ali velikom junačkom, umrlo je 50 boraca prve kategorije. To je 2017. U 2018. 53. Za dvije godine smo izgubili 103 borca. I mislim da se pozabavimo tom statistikom. Nije biološki odlazimo. Kažu oni, pojavio se broj novih korisnika. A koliko nas je otišlo imate? Znači, borci umiru zbog traume, PTPS-a, ozračenosti gdje je bombardovanje bilo i mislim da se ta osnovica treba povećati i približiti prosječnoj plati u Republici Srpskoj. Naša osnovica oko 500 je nešto maraka, a prosječna plata 800 je nešto. Na današnjoj sjednici odbora ratnih vojnih invalida posljednjoj u ovom mandatu usvojen je program rada za ovu godinu, a uskoro bi trebalo da bude imenovan i novi odbor. Imaćete vi još Edina Gačića. Ovo je bila jedna od poruka poslanicima predstavničkog doma parlamenta Federacije BiH od strane demobilisanih boraca takozvane Armije BiH, koji nisu prihvatili inicijativu da se o predlogu zakona o pravima demobilisanih boraca i članova njihovih porodica raspravlja po skraćenoj proceduri, pa će navedeni predlog biti vraćen u formi nacrta i morat će proći javnu raspravu. O zakonu je raspravljano, ali on danas nije usvojen, uprkos insistiranju nekoliko stotina demobilisanih boraca koji su protestovali pred zgradom Parlamenta Federacije BiH u Sarajevu. Oni ne odustaju od zahtjeva za objavljivanje jedinstvenog registra boraca, ukidanja finansiranja mnogobrojnih boračkih udruženja iz budžeta i borački dodatak. U Laktašima je danas održan sastanak predstavnika Unije udruženja poslodavaca Republike Srpske i istaknutih poslodavaca iz različitih sektora sa šefom delegacije Evropske unije u BiH Lars Gunnarom Wigemarkom. Wigemark je ocijenio da u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini postoji nesrazmjer između prevelikog javnog i premalog privatnog sektora. Šef delegacije Evropske unije u BiH Lars Gunnar Wigemark istakao je tokom današnjeg sastanka u Laktašima sa predstavnicima Unije udruženja poslodavaca Republike Srpske da je neophodna temeljna reforma javne uprave, počev od inspekcijskih režima pa sve do prevelike birokratije te komplikovanih birokratskih procedura. Tri su otprilike zaključka sa ovog sastanka koje mi kao Evropska unija, odnosno ja kao predstavnik Evropske unije u Bosni i Hercegovini svakako podržavam sa svoje strane. Prvi zaključak je da su doprinosi, odnosno poreska opterećenja na rad još uvijek previsoki u ovoj zemlji i nema i neće biti konkretnog povećanja plata dok ne dođe do smanjenja. Drugi zaključak je da obrazovni sistem mora uvrstiti jednu komponentu veće praktičnosti, da mora razvijati vještine koje će omogućiti zapošljivost na tržištu rada. Također smo razgovarali i o potrebi uspostavljanja obrazovnih centara koji bi se koristili za edukaciju i unapređenje ovih vještina u saradnji sa školama i sa naravno domaćim vlastima. Potpredsjednik Unije udruženja poslodavaca Republike Srpske Dejan Mić smatra da bi Unija i privrednici više trebalo da učestvuju u kreiranju zakonskih rešenja, ali i njihovoj primjeni. Imali smo danas predstavnike drvne industrije koji je osnovni problem je obezbeđenje sirovine i realizacije ugovora koji ta preduzeća imaju potpisana sa vladom Republike Srpske, međutim oni su kreću do nekih 70% realizacije, ako sam dobro shvatio kolegu. Imamo problem u saobraćaju, znači gdje se u zadnje vrijeme pojavljuje ogromni problemi u funkcionisanju naših preduzeća, što uslovljeno nelojalnom i nelegalnom konkurencijom. Direktor kolektora za Republiku Srpsku Predrag Zurić ističe da ova kompanija već sarađuje sa srednjoškolskim ustanovama. Imamo primjer koji je trenutno u toku sa srednjom školom iz Prijedora gdje osposobljavamo odrasle za CNC operatere koji će biti svakako potrebni i našoj firmi. Imamo dosta kontakata sa njemačkim GIZ-om i radimo zajedno na jednom projektu koji bi sigurno naredne 3 godine doveo da idemo ka dualnom obrazovanju.
Kompanija Kolektor CCL ima 520 zaposlenih koji su trenutno raspoređeni na tri lokacije, 20 radnika koji su u pripremi te 30 radnika koji su na obuci u Sloveniji. Generalni konzul Hrvatske u Banja Luci, Zlatko Kramarić, danas se u Tesliću sastao sa načelnikom te lokalne zajednice Milanom Miličevićem. Kramarić i Miličević analizirali su dosadašnju saradnju na realizaciji infrastrukturnih projekata i sagledavanju prioriteta za naredni period. Generalni konzulat Republike Hrvatske u Banja Luci sa velikim zanimanjem prati političke odnose u Republici Srpskoj, pa tako i u opštini Teslić, izjavio hrvatski konzul Zlatko Kramarić. On je istakao da je u proteklom vremenu hrvatska vlada posredstvom ovog konzulata na području opštine Teslić u saradnji sa opštinskim rukovodstvom realizovala određene infrastrukturne projekte, posebno naglašavajući izgradnju mosta prema Svetištu Končilo. Kramarić je poručio da su u planu nove investicije za naredni periode, ali je poručio da mu je političkih odnosa jako bitna. Mi nemamo nikako pravo da na bilo koji način išta sugeriramo građanima općine Teslić, ali isto vjerujemo da će oni prepoznati sve projekte koji su rađeni, da će prepoznati ovu dobru suradnju i sa Generalnim konzulatom Republike Hrvatske u Banja Luci i da će to znati na pravi način valorizirati. Načelnik Teslića Milan Miličević izrazio je zahvalnost konzulu Hrvatske na dosadašnjoj uspješnoj saradnji uz uvjerenje da će ta saradnja u smislu razvojnih projekata biti nastavljena i u narednom periodu. Već postoje konkretni projekti o kojima je riječ, koje u komunikaciji sa ljudima iz mjesnih zajednica, sa većinskim hrvatskim stanovništvom već planiramo i samo mogu reći da će opština Teslić, opštinska uprava i dalje biti pouzdan partner u realizaciji ovih projekata. Najavljeni projekti posebno se odnose na izgradnju kanalizacione mreže, putne infrastrukture i rasvjete u mjesnim zajednicama Studenci, Slatina i Komušina. Rad Komisije za sprovođenje postupka opoziva načelnika opštine Teslić Milana Miličevića je od početka netransparentan, a u određenim elementima poprima i elemente krivičnog djela. Ustvrdili su ovo danas predstavnici Srpske demokratske stranke i drugih koalicionih partnera koji ispoljavaju podršku Miličeviću. U pogledu netransparentnosti rada Komisije za sprovođenje procedure opoziva načelnika Teslića Milana Miličevića u Srpskoj demokratskoj stranci ukazuju na to da nije donesen plan aktivnosti, niti su unaprijed definisani rokovi za realizaciju tih aktivnosti, zbog čega se nerijetko pristupa improvizacijama, posebno u pogledu žrijebanja, delegiranja članova biračkih odbora i posmatrača, kao i obuci članova biračkih odbora. Političkim subjektima nisu omogućili da delegiraju posmatrače koji bi pratili rad i zasjedanje komisije, što ne uliva povjerenje da nemaju šta da kriju i da radi transparentno. Na dopise političkih subjekata pismeno odgovaraju tek nakon 9 dana, što nije slučajno, već namjerna opstrukcija. Najveće zamjerke na rad Komisije za sprovođenje opoziva odnose se na imenovanje članova biračkih odbora, gdje su prijedlozi nekoliko političkih subjekata nakon uredno i u roku predatih prijava poništeni. Ta ista komisija odbija listu članova biračkih odbora političkog subjekta NDP, Radnička partija za bolji Teslić. I to poslije žrijebanja biračkih mjesta. A u svom aktu koji su nam dostavili nisu naveli niti član, niti zakon po kojim odbijaju listu. Komisija na ovaj način, po mojoj ličnoj procjeni, dovela je u zabludu biračko tijelo opštine Teslić i sije se jedan određen strah od tih ljudi. U Srpskoj naprednoj stranci su uvjereni da je referendumska komisija načinila niz krivičnih djela u pogledu odbijanja njihovih prijedloga za biračke odbore, ali i zloupotrebe nevažećeg pečata ove stranke. Najavljuju krivičnu prijavu protiv predsjednice komisije Nikoline Ristić, ali kako tvrde, pošteđeni neće biti ni određeni ljudi iz SNSD-a, koji, kako naglašavaju, stoje iza svega. Zamislite apsurda da čovjek, izvršni sekretar Saveza socijaldemokrata, postaje preko noći predsjednik Srpske napredne stranke i ovlašteno lice da može potpisivati takve. A evo pečata, nikad moj pečat nije uzet opštinskog odbora, nikad nije uzet ni poništen. Da ja nemam pravo ovjeravati, nisam dobio bilo kakvu odluku da nisam predsjednik.
Predstavnici određenih političkih subjekata ukazali su i na ogromne novčane naknade koje je komisija sebi odredila za svoje rade, tako da će predsjednica komisije inkasirati 6.440 konvertibilnih maraka, a ostali članovi ukupno 42.210 maraka. U namjeri da čujemo komentar na prozivke, od predsjednice komisije Nikoline Ristiće dobili smo odgovore da nije u obavezi ništa komentarisati, te je našem prisustvu zaprijetila intervencijom policije. Podsjećanja radi, referendum o pozivu načelnika opštine Teslić Milana Miličevića održat će se u nedjelju 3. marta. Na dnevnom redu 16. redovne sjednice Dobojskog parlamenta našlo se set nacrta koji se odnose na programe rada javnih ustanova i lokalnih preduzeća za ovu godinu. Odbornici su iznijeli pohvale i kritike za neke od njih. Sve tačke dnevnog reda ove sjednice, njih 42, usvojene su velikom većinom glasova odbornika Skupštine grada Doboj. Centar za socijalni rad, Narodna biblioteka, Centar za kulturu i obrazovanje, turistička organizacija samo su neka od ustanova i preduzeća koja su dobila pohvale za svoje nacrte programa rada za 2019. Nakon što su programi usvojeni, u nacrtu slijede javne rasprave na kojima će, kažu odbornici, iznijeti primjedbe gdje može bolje. Oni koji su se popravili u odnosu na prošlu godinu, a gdje su bile naše kritike, je Radio Televizija Doboj. Također su napravili određene pomake kako u programu, tako i u realizaciji svog rada. Ono što smo mi imali za primjedbu, istakli smo i na skupštinskom zasjedanju, da od ostalih kolega očekujemo malo sadržajnije programe. Neki projekti koji se pokreću u turističkoj organizaciji, imali smo znači neka dešavanja koja su bila u mjesecu januaru, na taj način promovisan grad, ali dosta ima toga s čim nismo zadovoljni. Najviše sam diskutovao o radu regionalne deponije. Svi rukovodioci i javnih ustanova i gradskih odjeljenja u buduće će morati ubrzano i više da rade, jer nas uz podršku vlade Srpske čeka realizacija brojnih kapitalnih projekata koji su najavljeni. Rekao je ovo novo izabrani gradonačelnik Doboja, dodajući da će već 15. marta biti položen kamen temeljac za izgradnju novog objekta bolnice. Predstoji jedan period kada morat ćemo svi više da radimo. Ja sam spreman, siguran sam da su spremni i svi ljudi koji obnašaju javne funkcije, koji nosioci kako odbornici, tako i određeni direktori javnih preduzeća i načelnici odjeljenja, to je ono što nas čeka u narednom periodu. Toplana u narednom periodu neće naplaćivati distributivne troškove za domaćinstva ili preduzeća koja su isključena iz sistema daljinskog grijanja. Iz ovog preduzeća su još jednom objasnili da se cijena za korisnike grijanja razdvojila na dva segmenta, distributivni dio i cijena koštanja. Sve to nije dovelo do povećanja računa, već je sastavni dio postojeće cijene. To je proizašlo iz novog zakona o komunalnoj djelatnosti, gdje je predviđeno da se posebno razdvoji distributivni dio, a posebno cijena koštanja. Tako da Skupština grada Doboja na prethodnim skupštinama je donijela tu odluku da vrši se naplata tih distributivnih troškova. U okviru kadrovskih rješenja VD načelnici odjeljenja su imenovani u načelnike. Jedino je Anis Husaković imenovan za vršioca dužnosti načelnika odjeljenja za izgradnju, obnovu i razvoj umjesto Almedina Mrkovića, koji je razriješen dužnosti. U Čelincu je održano 27. redovno zasjedanje Skupštine opštine. Odbornici su razmatrali 18 tačaka dnevnog reda i sve su usvojene. Između ostalog, usvojena je i odluka o raspodjelu sredstava za redovni rad političkih stranaka i odborničkih klubova, kao i plan kapitalnih investicija za ovu godinu. Plan kapitalnih ulaganja u 2019. godini u opštini Čelinac iznosi 346.643 konvertibilne marke. Raspoređuje se na 17 projekata i usvojen je na današnjoj skupštini. Jedna od bitnih tačaka dnevnog reda oko koje se povela burna rasprava bila je i odluka o raspodjeli sredstava za redovan rad političkih stranaka i odborničkih klubova Skupštine opštine u ovoj godini. 15.000 maraka je predviđeno za rad političkih partija, dok se 10.000 maraka izdvaja za rad odborničkih klubova. To su dakle sredstva koje smo planirali u budžetu za ovu godinu i ta sredstva smo rasporedili uglavnom za izgradnju putne infrastrukture, za izgradnju nešto građevinskih objekata, prije svega sanacija osnovne škole u Opsičkom, završetak objekta komunalne djelatnosti i adaptacija gradske kapele. Danas je za nas jako bitno što je usvojeno plan kapitalnih investicija i na naše insistiranje neke mjesne zajednice koje prošle godine ništa nije rađeno na putnoj infrastrukturi, ove godine su uvrštene prije
svega mislimo tu na Crni Vrh, na nastavak izgradnje tog lokalnog puta, izgradnje lokalnog puta u Lađevcima i u izgradnje puta u Jošavci gore prema Brankovićima. Usvojena je i odluka izmjene dijela regulacionog plana dijela centar Čelinac, oko koje se također vodila burna rasprava, ali su odbornici usvojili ovu odluku uz set predloženih zaključaka. Karakteristično je bilo za regulacioni plan u pitanju centra Čalinca. Svi smo konstatovali da je nedovoljno parking mjesta, tu je usvojen jedan zaključak da se proširi parking, mjesto za parking na teritoriji opštine Čalinac, odnosno za ovaj obuhvat koji je bio regulacioni plan. Iz Srpske demokratske stranke su predlagali da se financiranje političkih stranaka ukine, jer smatraju da takvim stvarima ne treba da se opterećuje budžet i zbog toga nisu podržali ovu odluku. Pa mi smo predlagali da budemo prva opština u Republici Srpskoj da ukinemo financiranje političkih stranaka iz budžeta. Smatramo da je to nekorektno da se u centralama sliva toliki novac od leđa građana i da to nije u redu. Da budemo prvi po uzoru na neke opštine koje su to već, ružno reći, ali u federaciji već su radili, da to na neki način izbiju iz budžeta. Na ovoj sjednici usvojena je i odluka o komunalnim taksama, kao i program utroška sredstava za podršku poljoprivredi i preduzetništvu. Sljedeća skupština u Čelincu očekuje se krajem marta. U Prijedorskoj gradskoj upravi danas je upriličena primopredaja prostora Tropik Calcedonija u napuštenom i nefunkcionalnom objektu koje je uz prisustvo gradonačelnika Prijedora preuzela kompanija Calcedonija za obuku svojih novih radnika. Nakon današnjeg preuzimanja objekta Tropika, firma Calcedonija u narednom periodu kreće sa preuređenjem tog prostora koji će koristiti u prvom dijelu za obuku radnika koji se spremaju za prelazak u novu fabriku Calcedonija na aerodromskom naselju, za koju će gradnja početi za nekoliko mjeseci. I jedne proizvodne linije za šivenje i pletenje koju će Calcedonija započeti prvo u Tropiku, a nakon toga dogovori su da se nastavi gradnja objekta u aerodromskom naselju. Dokumentacija u Italiji je završena i spremna je da se aktivira u gradu Prijedoru, a početak radova se očekuje u maju ili junu ove godine. Mi ćemo prvo poslije ove faze potpisati ugovor sa Bitresom, kćerkom firme Calcedonija, o otkupu zemljišta za izgradnju velike hale, kako je zovemo, u aerodromskom naselju. Ja želim čestitati i Calcedoniji, odnosno Bitresu, i Tropiku koji su danas završili taj dio procesa kupoprodaje objekta u Brezičanima. Predstavnik firme Calcedonija je zadovoljan dosadašnjom primopredajom koju smatra kamenom temeljcem njihovih projekata u Prijedoru. Kao što je ovo velika šansa za našu firmu, mislimo da je tako i velika šansa kao za grad Prijedor, tako i za žene u gradu Prijedoru, s obzirom da naša proizvodnja sadrži 90% ženske radne snage, a samo 10% muške radne snage, tako da je to odlična prilika za žene u gradu Prijedoru. Jako sam srećan jer smo se odlučili na investiciju u Republici Srpskoj, s obzirom da smo već počeli proizvodnju u Novoj Topoli. Poznato im je da su radnici ovdje jako, jako vrijedni i to ih čini jako sretni. Very, very, very good people, very, very good labor. And for that reason I'm very, very happy. Tropik je preko 10 godina na prostorima Prijedora i sada zapošljavamo preko 150 ljudi. Ovaj nam objekat nije bio trenutno u funkciji, tako da smo ga stavili na raspolaganje, što je uspješno realizirano, te će se na taj način općina Prijedor ponovo početi zapošljavati novu radnu snagu u objektu koji je nama bio na raspolaganju. Rekonstrukcija jednog dijela objekta u kome će se vršiti obuka radnika počeće već u ponedjeljak i nakon toga će se zaposliti oko 60 radnika na obuku, a kada se završi gradnja fabričkih hala na aerodromskom naselju, tada će se zaposliti između 500 i 700 radnika, od čega su 90% žene, a 10% muškarci. Bavit će se proizvodnjom ženskog rublja. Povodom odlaska učenice Prnjavorske gimnazije Anastasije Gojković na seminar u istraživačku stanicu Petnica u Srbiji organizovan je prijem kod načelnika opštine Prnjavor Darka Tomaša.
Od 1600 prijavljenih učenika, Anastasija Gojković iz Prnjavorske gimnazije je kao izuzetno talentovana odabrana u 230 polaznika seminara koji se održava 20. marta u Istraživačkom centru Petnica kod Valjeva u Srbiji. Ona je prepoznata kao talenat za prirodne nauke i od strane svojih profesora i zato je škola dala preporuku da se Anastasija nađe na ovom prestižnom seminaru na kojem učestvuju djeca iz svih zemalja bivše Jugoslavije, od Slovenije do Makedonije, istakla je direktorica gimnazije Prnjavor Ljubinka Stanić. Nama kao školi je veoma važno da neko od naših učenika prisustvuje na seminaru u Petnici, jer će nam ta iskustva pomoći u nekom našem budućem radu u smislu da možemo prepoznati nadarene i talentovane učenike i ono što se traži u Petnici da eventualno u nekom budućem periodu kandidujemo najbolje od naših učenika. Anastasija je kao oblast za usavršavanje odabrala biologiju jer u budućem periodu namjerava da se bavi pejzažnom arhitekturom pomoću koje želi da ostvari napredak u samoj opštini Prnjavor, ali i u okruženju. Kaže i da se za biologiju opredijelila jer u njoj ima određena iskustva. Svakako očekujem da usvojim bitna znanja, prije svega u praktičnom pogledu kada je riječ o eksperimentima uglavnom u tim laboratorijskim uslovima za koje mi nemamo ovdje prilike, uglavnom nemamo uslova za takvu vrstu eksperimenata u klasičnom obrazovanju i nadam se da ću usvojiti neke metode istraživačkog rada koje će mi omogućiti napredak dalje tokom učenja, odnosno tokom obrazovanja. Načelnik opštine Prnjavor Darko Tomaš uputio je čestitke Anastasiji te njenoj školi i profesorima kao i roditeljima jer se ona, kako je istakao i ranije, pokazala kao uspješan, talentovan i odličan učenik. Dodaje i da će opština uvijek stajati iza nadarene djece i da lokalna zajednica računa na njih. U tom kontekstu će sutra i biti naš najveći uspjeh ako što više talentovani i uspješni djece uspijemo promovisati i naći načina da ostvari svoje snove, a ono što sam uvjeren jeste da će Anastasija to uspjeti. Direktorica Stanić je uz zahvalnost načelniku istakla da je izuzetno važno da se osjeti podrška talentovanoj djeci od strane lokalne zajednice, a načelnik Tomaš je prvi koji je to razumio i podržao, dodala je Stanić. U nastavku novosti i vijesti iz regiona, tragedija u Hrvatskoj, 54-godišnji muškarac bacio je jutro svoje četvero maloljetne djece sa prvog sprata kuće u Pagu. Djeca, od kojih najmlađe ima 3, a najstarije 8 godina, prevezena su u Zadarsku bolnicu. Dvoje je u teškom stanju. Sedmogodišnja djevojčica koja je teško povrijeđena na Pagu zbog pogoršanog zdravstvenog stanja prebačena je na dalje liječenje u Klinički bolnički centar Zagreb, potvrdio je HINA-i ministar zdravlja Hrvatske Milan Kujundžić. Drugo dijete, osmogodišnja djevojčica, je stabilno i sutra će biti operisana, dok drugo dvoje djece od 3 i 5 godina nije životno ugroženo. Prema pisanju hrvatskih medija, otac izvukao djecu dok su spavala i bacio ih sa 6 metara visokog balkona. Žena je zvala hitnu dok sam ja otišao tamo vidjeti. Što je zapravo... Kako ste to je bilo ujutro u 6 i nešto? Koliko? Ujutro. Čula je, žena je rekla, djeca su popadala, jer ona izašla vidjeti dok sam ja bio u WC-u. I ja sam samo izašao van i vidio da djeca plačaju i ona sam vidio dolika oni su ležali na podu. Mislio sam da su popadala sama, a poslije sam saznao da ih je on pobacao. Čujem viku plač, plač. I kad je počelo plaćući, ja trk brzo doma, mislim iz kuhinje van, i onda vidim gdje su dole na novi kamenja. Kad na jedan put, ja sam vidio da je roba koja se suši. A nije bila roba, to bio mali rozgoniž je palo. Mali od 2 godine palo, na sestre palo. Inače, kako navode mediji, riječ je o zapuštenoj porodici, a majka nije prijavljivala supruga zbog porodičnog nasilja. Muškarac u dobi od 54 godine nalazi se u službenim prostorijama policije i tereti ga se za četvorostruko teško ubistvo u pokušaju. Sve okolnosti i činjenice koje su prethodile navedenom događaju se utvrđuju, a policija će unutar svoje nadležnosti preduzeti mjere kazneno-pravne zaštite djece, navode i Zadarske policijske uprave. Neda Arnerić, poznata srpska glumica, u teškom je stanju nakon što je sinoć zbrinuta u Vojno-medicinskoj akademiji. Ljekari nisu mogli dati nikakve prognoze njenog zdravstvenog stanja, osim da dobija svu neophodnu njegu i terapiju. Za sada nema više detalja o uzrocima zbog kojih je Neda Arnerić pozlilo. Ona je sinoć oko 21 čas prebačena na VMA.
Stigli smo i do vremena u Republici Srpskoj i Federaciji BiH. Danas je bilo sunčano i ugodno toplo, temperatura do 20 stepeni Celzijusa. Sutra malo dominirano oblačno i sunčano, temperatura od 11 do 17 stepeni. I još jedno vijesti dane. Konstituisan Dom naroda parlamenta Bosne i Hercegovine. U Beogradu zajednička sjednica vlada Srpske i Srbije potpisana 4 memoranduma i sporazuma o saradnji. Laktaši Vigemark sa Unijom udruženja poslodavaca Republike Srpske. Konzul Hrvatske u Banja Luci posjetio opštinu Teslić. U Doboju i Čelincu zasjedali lokalni parlamenti. Pag, otac bacio 4 djece sa balkona. Prekinut sastanak Trumpa i Kima, nema dogovora. Vrijeme sutra sunčano, poslije podne na oblačenje. Poštovani gledaoci, toliko u ovim novostima. Od 21 čas gledajte emisiju Stav. Novosti su odmah nakon te emisije. Do tada, prijatno večer.